Dragi moji, dobro mi došli, ja sam Božica, a ovo je moj YouTube kanal. U današnjem videu želim sa vama da podelim 5 ključnih prednosti ulasku u PDV sistem i kako to može poboljšati vaš biznis. Ulazak u PDV sistem može biti pametan potez za vašu firmu. Da li razmišljate o donošenju ove odluke? Donosim vam 5 ključnih prednosti zašto ne bežati od PDV-a kao đavo od krsta. Kao prvo, to su finansijske prednosti, imate mogućnost odbitka prethodnog PDV-a kao i povraćaj PDV-a. Ovaj proces je relativno jednostavan i može vam doneti značajne uštede u poslovanju koje možete iskoristiti za dalji rast i razvoj vašeg biznisa. Kao drugo, to je povećanje konkurentnosti na tržištu. Firme koje su u PDV sistemu imaju veću mogućnost poslovanja sa drugim firmama koje su također u sistemu PDV-a. Također, ovo će vas učiniti privlačnim za klijente jer ćete im pokazati da ste u mogućnosti da poslujete na jednom višem nivou. Kao treće, to je povećanje poverenja klijenata i dobavljača. Ova odluka dovešće vas do toga da se izdvojite od konkurencije. Također će vam pomoći da vas poslovni saradnici vide kao kvalitetnog i pouzdanog partnera. Kao četvrto, to je bolja kontrola finansijskih tokova. Ova odluka omogućit će vam da u svakom trenutku znate koliko ste PDV-a platili, a koliko dugovali. Također, omogućit će vam da bolje upravljate novcem u vašem biznisu. Kao peto, to je olakšano poslovanje sa inostranstvom. Ovo je od izuzetnog značaja za firme koje se bave međunarodnom trgovinom, jer je izvoz robe i usluga oslobođen PDV-a, a prilikom uvoza robe i usluga imate pravo odbitka prethodnog poreza. Ukoliko vam je ovo interesantno, ne zaboravite da zapratite kanal za još savjeta i vidimo se. Pozdrav!